išli su protiv opšte struje koja govori da ljudi žele promjene. Ja bih evo sad, možda nećemo stići da pomenemo sve te opštine, ali ljudi su na ovim izborima tražili promjene. U Prijedoru, gdje je na vlasti bio DNS, ne znam, dvije decenije, ljudi su izabrali SNSD. U Gacku, gdje je SDS, Milan Radmilović, 4 mandata, ljudi izaberu SNSD. U Bijeljni, gdje je Mićo Mić bio 15 godina, ljudi izaberu čovjeka koji je iz SDS-a, dakle, obrnuta situacija. U Derventi, nakon 4 mandata Milorada Simića, pobjeda SDS-a. U Modriči. Modrića, da. Modrića je malo specifičan slučaj, možda bi Krekić pobjedio, sad to ne znamo, ali opet, 20 godina SNSD-ove vlasti, pobjeda SDS-a. U Rudom, Rate Rajak, koji je iz radikala prešao u PDP, izgubio izbore. Mislim da su samo Vasilije Perić i Rado Savić pobjedili u svojim opštinama. Oni su dugovječni kandidati, dugovječni načelnici, ali zbog toga što nisu imali realnu konkurenciju. Ljudi su htjeli promjene. Dakle, 20 godina si na vlasti, pokazao si šta možeš. Najočitiji primjer Mićo Mićić, dakle 15 godina, što si mogao da uradiš, uradio si. Dakle, nema tu sad podgrijavanja te situacije. Ljudi su tražili promjene. I poslali su tu, opet se vraćamo na početak, tu tezu koju ja kažem, te izbore izgubio Milorad Dodik. Dakle, ta poruka je direktno njemu. On je na vlasti 16 ili koliko godina i naprosto samo se podvuče crta i kaže da vidimo šta se uradio i sad tražimo nešto novo. U drugim zrelijim demokratskim društvima te promjene se dešavaju brže, 4 ili 8 godina. Mi smo malo u tom smislu sporiji i nerazvijeniji, ali nakon 15 godina ili 17, ljudi će i tu staviti crtu i desit će se možda isto ovo, da će Milorad Dodik izgubiti sljedeće izbore lično on, a da će SNSD imati 30% biračkog tijela i onda će mu se pitati, ja Bože, šta se desilo.